Jedan od najiščekivanijih filmova u posljednje vrijeme na našim prostorima jeste onaj o životu i dijelu Džeja Ramadanovskog, muzičke senzacije s kraja 80-ih i početka 90-ih godina. Svečana beogradska premijera dugo očekivanog filma o životu popularnog pjevača, Nedjelja, zakazana je za 16. januar 2024. godine u MTS dvorani, dok će novosadska biti održana dan kasnije, dakle 17. januara. Bioskopsko prikazivanje kreće od 18. januara u kinima širom regije. Inspirisan istinitim događajima, film je nastao po ideji producenta Vladana Anđelkovića i scenariste Stefana Boškovića. Režija filma Nedjelja povjerena je Nemanji Čeraniću. Sjajna glumačka ekipa u sastavu Husein Alijević, Marko Janketić, Stefan Vukić, Aleksej Bjelogrlić, Alen Selimi, Ana Pindović i brojni drugi dočarat će nam duh Dorćola kroz priču o odrastanju jedne od najvećih zvijezda na ovim prostorima, Džeja Ramadanovskog.